Konstituirajuća sjednica Zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine biće održana u utorak 9. ovog mjeseca, zaključak je sjednice kolegija doma. Zna se da je poznat bošnjački član buduće kolegije i to će sve su prilike biti Šefik Džaferović iz SDA. Datum je u skladu sa ustavnim, zakonskim i poslovničkim rokovima, što znači da će sjednica biti održana unutar 30 dana od objavljivanja zvaničnih rezultata izbora. Novi zastupnici prvo će položiti svečanu zakletvu, a nakon toga bi trebalo biti izabrano rukovodstvo, predsjedavajući i dva zamjenika. Treća tačka bi trebala biti izbor komisije za pripremu izbora Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Lično mislim da je u interesu svih, bez obzira da li bili u poziciji ili u opoziciji, da što prije dođemo do konstituiranja svih organa i zakonodavne i izvršne vlasti na državnom nivou. Konstituire balečiniti SDA, Demokratska fronta, HDZ Bosne i Hercegovine i Savez za promjene iz Republike Srpske. Bećirović poručuje da se izbor građana treba i mora poštovati. Ja mogu svoje ime govoriti, s obzirom da vrlo jasno i glasno prezentiram svoje stavove. Mislim da bi sve drugo osim opozicije bilo pogubno i u onako jednoj teškoj situaciji kada je riječ o SDP-u. Prijedlog za član